Utakmica Knjaževac-Majdanpek po rasporedu je trebalo da bude odigrana prethodnog vikenda, ali je na molbu gošći odložena za danas. Ulogu favorita koje su imale pre meča, igračice Knjaževca potvrdile su na terenu. Pobedile su rezultatom 4:2. Ali po rečima trenera Emilije Smiljković, ove sezone rezultatsko ostvarenje ekipe koja nastupa u razvojnoj ligi neće biti u prvom planu. Prilika da što više igraju, to je ono što nam je najbitnije i to je ono zbog čega je ova liga i osnovana i napravljena. A mi u klubu normalno očekujemo da rezultati nam nisu bitni, očekujemo samo da od ovih 20-ak devojčica izvedemo 10-ak i koje će da nastave da igraju u prvi tim i od kojih možemo mi posle da očekujemo i neke rezultate. Već za par dana, tokom predstojećeg vikenda, mladi igračice Knjaževca nastavljaju takmičenje u razvojnoj ligi. Utakmicu drugog kola šampionata odigraće u gostima sa ekipom Jagodine. Seniorski sastav takmičenje u drugoj ligi Jug počinje 10. septembra i u prvom kolu sastaće se u Prokuplju sa ekipom ženskog fudbalskog kluba Krstarica.